čula da Švabe opet hoće u rat? Ali nije bio dovoljan veliki. Ni 15 godina nema da je prošlo od njega, već hoće u novi. Ma šta mene briga za novi rat? Šta ja imam da izgubim? Sve je meni već oteto u prethodno. Ma šta to pričaš, crna sloboda? Pa život imaš, zdrav, prav. Jel ti nije mio? Mio? Da budem sama ko panj na ovom svijetu. Vidio sam. Prešla kod njega mjesec dana i odvela. Da nam Gospod dade jedno za tih mjesec dana. Jedno. Vidostav. A nije ti Vidostav jedini na svetu? Što nisi za koga drugog pošla kad si bila tako lepa i mlada? Radna si sad i pametna, ma mogla si kog god si htjela u selu posle rata. Kog sam htjela? Koga, sestro? Bogalja iskasapljeno, ko da milosti nema. Ko se drugi vratio i moje svoje. Nikog nije ostalo za Slobodanku. Samo Vidosav i njegove kosti, na ko zna kojoj vrleti. A dobro, imaš makar tvoju sestru Julu i njenog Dragana. Jest, samo njih